Domaći vaterpolisti bili su bolji. Pobedili su rezultatom 13:7. Druga liga, grupa Sever, u kojoj se takmiče Subotičani, broji 5 klubova. U narednom kolu sljedećeg vikenda ekipa Spartak Prozivke dočekuje ekipu Mladosti iz Pančeva. U drugoj ligi je konkurencija izuzetna iz razloga što je to letnje takmičenje koje traje nepunih 2 mjeseca, tako nekih mjeseci po dana. I u drugoj ligi se nalaze igrači koji igraju u inostranstvu i koji igraju u prvoj A domaćoj ligi koja traje čitave godine. I ona je, to je specifično da je druga liga za znatno dosta, to je dosta bolja od prve B lige u koju pokušavamo da se plasiramo. Pored seniorske ekipe, vaterpolo klub Spartak Prozivka ima veliki broj dece koje treniraju u mlađim uzrasnim kategorijama. Po rečima predsjednika kluba Ludviga Vila, mlađe kategorije beleže odlične rezultate. Slobodno se možemo porediti i sa najboljim timovima u Srbiji, kao što je vaterpolo klub Partizan, koji ima 6 grupa, 6 selekcija na državnom prvenstvu. Mi smo odmah iza njega sa 5, zajedno sa Crvenom zvezdom Radničkim iz Kragujevca, kao drugoplasirana ekipa u državi. Osim dečaka, u mlađim uzrasnim kategorijama trenira i nekoliko devojčica. U klubu se nadaju da bi uskoro mogao sa radom da počne i ženski vaterpolo klub. Nastojimo da formiramo ženski vaterpolo. U školi vaterpola imamo nekoliko devojčica, a u takmičarskim grupama u tom godištu, prvom takmičarstvu 2005. godište, već imamo 5 devojčica koje se takmiče i koji su uzeli već takmičenje zvanično na državnom prvenstvu. Dobar rad u školi vaterpola nije ostao neprimećen. 9 vaterpolista ovog kluba nalazi se na spisku mlađih selekcija reprezentacije Srbije, što je dokaz dobrog rada sa mlađim klubskim selekcijama.